Dok se svi fokusiraju na aktivno razvijanje događaja u Ukrajini, imamo i dosta zanimljivih stvari koje se dešavaju na Balkanu. Nekoliko sukoba odjednom ima sve šanse da se odmrznu u doglednoj budućnosti. Pored toga što je pitanje Kosova ponovo na dnevnom redu, a intenzitet strasti unutar Bosne i Hercegovine izgleda blizu vrhunca, ponovo raste i stepen napetosti između Grčke i Turske. Oružane snage Grčke su u visokoj pripravnosti zbog pretnji svog suseda. U Egejskom moru se održavaju vojne vežbe EFES 2022, a ove godine su njihove razmere veoma impresivne. Juče smo proslavili godišnjicu zauzimanja Istanbula. I pored tradicionalne ekstravagancije nad Aja Sofijom, koja oduzima dah, Grci nisu zanemarili ni reči Erdogana. Predsjednik Turske je podsjetio da je sultan Mehmet 1453. godine osvojio ne samo Carigrad, već i Peloponez i Atinu, a istovremeno i Srbiju, Vlašku, Moldaviju i Bosnu sa Hercegovinom. Sada je, prema rečima sultana Erdogana, cilj Turske da vrati ove sfere uticaja do 2053. godine. Također je obećao da će Grke staviti u vremensku omču istorije, kao što su njegovi veliki preci sahranili Vizantiju. Kažem ti, uskoro će ovde biti vruće.